Vi ste nas ovdje doveli, inače bi mi bili pred vladu. Ovako su poljoprivrednici danas iskazali nezadovoljstvo koje se gomilalo još od prošle godine. Traktorima su blokirali saobraćaj u Podgorici kako bi iskazali negodovanje zbog neusvajanja amandmana koji su predali parlamentu. Amandman je podrazumijevao 1 milion eura iz budžeta kako bi im se omogućilo privređivanje do izlaska iz ekonomske krize koju je prouzrokovala epidemija koronavirusa. Nama je trebalo samo 1 milion eura, znači 1 milion eura. Ja ne razumijem ministra financija. Znači, on je došao iz svijeta, čovjek pametan, završio školu, traži mu poljoprivreda da uloži 1 milion da bi zaradio 200 miliona. Pa treba li zato doktorat, da se to razumije? Njihov revolt nije usmjeren samo ka vladi, već ka svim političkim strukturama koje se, kako navode, kada treba oslanjaju na poljoprivrednike, a sada su im neizglasavanjem amandmana okrenuli leđa. Mi poznajemo, smo pismeni ljudi. Mi što se bavimo stočarstvom i poljoprivredom, to ne znači da smo nepismeni, da nemamo dana škole. Znači, mi smo pročitali u zakonu što piše. Znači, ministar treba da podnese vladi predlog da vlada usvoji tih 1 milion eura. Pošto to nije uradio, mi smo iskoristili zakonsku mogućnost da amandmanski djelujemo i da tražimo da skupština odobri. Izdali su nas i vlada i skupština. Ali to nećemo zaboraviti. Nakon jednočasovne blokade pozvani su na sastanak u Ministarstvo poljoprivrede i ruralnog razvoja. Ministar Aleksandar Stijović nije prisustvovao. Nakon sastanka su poručili da novca nema. Pojašnjavaju da ministarstvo nije nadležno za rješavanje problema. Ovdje nema sad pozicije opozicije, ovdje bukvalno su svi isti. Oni su čekali tamo da maknu onoga, da uđu, da bi glasali. Što nisu ušli da izglasaju za ove mučenike te 1 milion eura? Što nisu digli ruku? Što nisu digli ruku? Daju oni sebe dobre plate tamo u skupštinu, svaki ima dobru platu. Mi se krvavi znoj proliva. Poljoprivrednici su najavili nove proteste za ponedjeljak, kako bi predali zahtjeve premijeru Zdravku Krivokapiću i ministru financija Milojku Spajiću. U slučaju da se ne dogovore, najavljuju radikalizaciju protesta po uzoru na evropske farmere, koji bi podrazumijevali prosipanje đubriva, koncentrata i mlijeka po ulicama glavnog grada. Nikola Đurović, Prva televizija.